Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Valjevu, postupajući po prijavi od četvrtka, uhapsili su 5 maloletnih državljana Afganistana, starosti 16, 15 i 14 godina, zbog postojanja osnova sumnje da su u privremenom centru za azil maloletnih migranata u Bogovađi izvršili krivična dela prinuda, zlostavljanje i mučenje, povreda ugleda zbog rasne i verske, nacionalne ili druge pripadnosti i uništenje tuđe stvari. Sumnja se da su oni 34-godišnju radnicu komesarijata za izbjeglice prinudili da poljubi prostirku za molitvu u znak izvinjenja što je nagazila na nju. Osumnjičeni će uz krivičnu prijavu biti privedeni u Viši sud u Valjevu.